12. Subvencije za zapošljavanje osoba sa invaliditetom u Srbiji, objavljeno 23. jula. Izvor Studio B, pripremio Slobodan Stanković. 5 miliona dinara izdvojio je grad Beograd za subvencije preduzećima koja zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Novac je namijenjen za proširenje i unapređenje poslovanja takvih preduzeća i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Program dodjele finansijskih sredstava za proširenje i unapređenje poslovanja preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom na teritoriji Beograda sprovodi se drugu godinu. Član gradskog veća Aco Petrović i gradski sekretar za privredu Aleksandar Milošević predstavili su program dodjele subvencija za proširenje i unapređenje poslovanja u preduzeću za zapošljavanje slepih i slabovidih Sloga. Preduzeće Sloga proizvodi alu i PVC stolariju koju i ugrađuje, a subvencija grada omogućila je uvođenje nove proizvodne linije za ručno rađene suvenire visoke dizajnerske vrijednosti, koji se prodaju na domaćem i stranom tržištu. Sloga je jedno od retkih preduzeća koje zapošljava osobe iz socijalno ugroženih grupacija ovog društva koja nemaju veliku šansu da dobiju posao. Danas smo se uverili da su sredstva grada upućena na pravo mesto, to jest za kupovinu opreme visoke tehnologije. Grad se socijalno ugroženim grupama ljudi ozbiljno bavi od 2008. godine i to ćemo kao odgovor na vlasti nastaviti, a sljedeći cilj nam je otvaranje socijalnog preduzetništva, naglasio je Petrović. Aleksandar Milošević je istakao da je ovo jedan od najboljih primjera uspješnog korištenja subvencija za proširenje i unapređenje poslovanja. Sloga tržišno izuzetno dobro posluje, a uz to i zapošljava građane i socijalno ugroženih grupa, a u ovom slučaju osobe sa invaliditetom. Preduzeće koje je prethodno pravilo alu i PVC profile za prozore i vrata uspjelo je da proširi delatnost kako bi opstalo, a nabavkom najsavremenije fotoopreme za izradu suvenira zadržalo je korak sa konkurentima ne samo u okruženju nego i u Europi i svetu. Na ovim mašinama pravit će proizvode koji se izvoze u zemlje bivše Jugoslavije i plasiraju na rusko tržište, a tokom jeseni počeće proboj na tržišta zemalja Europske unije, rekao je Milošević. Direktor Sloge Miroslav Velimirović istakao je da je grad pomogao najbitniji deo njihovog tržišnog nastupa i tako omogućio zapošljavanje 20 radnika u narednih mjesec dana. Grad je prepoznao da ovo socijalno preduzetništvo ima ideju i omogućava da se zaposleni osjećaju društveno korisnima. Mnoge firme ne žele da zaposle osobe sa invaliditetom zbog lošeg stava koji kod nas dugo traje. Ove osobe su izuzetno odgovorne i posao obavljaju bolje nego bilo ko drugi, jer imaju potrebu da budu prepoznati na tržištu rada i shvataju da je posao šansa da dobiju svoje mjesto u društvu, rekao je Velimirović. Prema njegovim rečima, od 35 trenutno zaposlenih, 28 je sa invaliditetom, a novi program omogućit će zapošljavanje još 20 radnika, od kojih će 8 biti osobe sa invaliditetom. Dejan Antić lepi i pakuje proizvode od kartona. Izuzetno sam zadovoljan svojim poslom i on mi mnogo znači, budući da je osobi sa invaliditetom veoma teško da nađe posao. Svi mi koji ovdje radimo veoma smo precizni i odgovorni, pa mislim da bi i drugi poslodavci trebalo da slede primjer Sloge, rekao je Antić. Uz preduzeća Kosmos i Lola preduzetništvo, Sloga je i prethodne godine od Sekretarijata za privredu dobila sredstva za poboljšanje uslova rada i povećanje spektra zanimanja, čime su se sačuvala postojeća i otvorila nova radna mjesta za osobe sa invaliditetom, posebno za one sa višim kvalifikacijama. Sloga je najstarije preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom na Balkanu i jedino prioritetno zapošljava osobe sa umanjenom sposobnošću vida, koje se veoma teško zapošljavaju.